نعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل وعلا في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas časti. Neka mu neizmjerna hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka potpuni Allahu dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika, učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, njegovu porodicu, drugove ashabi i na sve one koji ga dosledno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, mi smo u protekle dvije hutbe govorili o jednom poređenju koje je poslanik sallallahu alejhi ve selleme spomenuo između čovjeka, zapravo vjernika i palme, i vjernika i pčele. I vidjeli smo da iz ta dva primjera ili iz ta dva plemenita govora poslanika sallallahu alejhi ve selleme koliko samo vjernik nosi u sebi pozitive i ona poređenja koja je poslanik alejhi salatu vesselam dao sa ovim plemenitim stvorenjima koje Allah tebareke ve taala stvorio. U tom pravcu želimo i ostati pozitivni i da pozitivno razmišljamo. Ono što je veliki problem kod ljudi jeste sljedeće, da često ljudi kada budu pogođeni nekim velikim ili malim iskušenjem, imaju jako negativna razmišljanja, imaju strah od sopstvenog uspjeha, zapravo neuspjeha, da ne mogu prevazići barijere koje su na putu. I jednostavno čovjek vremenom postane rob svojih problema ili iskušenja i nikako da se trgne iz te i takve situacije. Poslanik alejhi salatu vesselam je podučio ashabe i sam je takav bio da najvrednija stvorenja na zemlji su ona stvorenja i najbolja stvorenja su ona stvorenja koja imaju pozitive u sebi. Ona stvorenja koja su izgrađena ili sagrađena ili sebe izgrađuju pozitivnom energijom koja se zove iman. Nikada u životu poslanika alejhi salatu vesselam ili ashaba ridvanullahi ta'ala alejhim ejma'in nije bio prisutan pesimizam, već optimizam. Vjerovali su u sopstveni uspjeh. Upravo iz tog razloga što su shvatili bit čovjekovog života i postojanja na zemlji. Kada razgovaramo međusobno, kada nas zamore problemi, vidjet ćemo da ljudi uopće nisu razumjeli zbog čega su stvoreni. Jer čovjek koji je razumio zbog čega je stvoren na zemlji, ne postoji ništa što ga može na dunjaluku umoriti. Njegova najveća briga jeste briga povratka uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. I problemi, makar oni u biti bili i problemčine, u vjerničkim srcima ili na pogled vjernika oni su obični problemčići. Tako ih lociraju, tako ih definišu. Međutim, oni ljudi koji nisu spoznali Allaha i oni ljudi koji ne znaju zbog čega su stvoreni, oni postaju robovi, sopstveni robovi sami sebe i svojih problema. I oni se plaše i uvijek su negativci i uvijek nose negativnu energiju sa sobom. I ne samo što imaju negativnu energiju unutar sebe, već tu negativnu energiju šire i njom hrane ljude koji su u njihovoj blizini ili okolini. Poslanik alejhi salatu vesselam na upit koji je najdraži čovjek Allahu i koje je najdraže djelo Allahu, poslanik alejhi salatu vesselam je rekao onaj čovjek koji najviše koristi i drugim ljudima, a najdraže djelo Allahu subhanahu wa ta'ala jeste unijeti radost u vjernička srca.
Znači vidimo da onaj koji je produktivan, onaj koji uvijek koristi ljudima, ne može biti od koristi onaj koji je pun negativne energije unutar sebe. Najvredniji i onaj koji koristi drugima jeste onaj koji je samo ispunjen pozitivnom energijom, koji zrači pozitivnom energijom, onaj koji je shvatio zbog čega je stvoren na zemlji. I vidimo da ovdje zadaća svakog čovjeka, prvenstveno prema samom sebi, jeste da unosi radost u svoje srce. Zbog čega? Da bi ispunio svoje srce pozitivnom energijom. Kroz prizmu Kur'ana i sunneta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kako je to on činio i njegovi sledbenici, odnosno ashabi u njegovom vremenu. Da bismo bili od onih koji mogu prenijeti pozitivnu energiju na druge. Kada čovjek sagleda i razumije kuranski ajet gdje uzvišeni azza wa jalla kaže وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Nisam stvorio džinne i ljude osim da mi budu pokorni. Čovjek automatski zna zbog čega je stvoren. Radi ibadeta uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. I nema problema sa definicijom zbog čega je stvoren. Zašto je na zemlji? Da traga ili istražuje. Jednostavno stvoreni smo tu. I mi i džinni da robujemo uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Dobro, to je jedno. Drugo, gospodar nam daje do znanja, bez obzira što smo prihvatili da budemo njegovi robovi, da mu robujemo, da mu padamo na seđdu. On nam daje do znanja sljedeće i kaže Tebareke alladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Uzvišen neka je onaj u čijoj je ruci potpuna vlast i on je zaista kadar i moćan učiniti sve. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Koji je stvorio život i smrt da bi vas iskušao ko će bolje postupiti od vas. Sve ono što nam se dešava u definiciji ovog kuranskog ajeta i ono što možemo izvući iz ovog kuranskog ajeta je sljedeće. Da čovjek bio Allahov tebareke wa ta'ala robovao mu ili ne, život i smrt, zapravo naš život je stvoren i naše postojanje na zemlji je radi ispita. Da nas Allah testira kada pošalje iskušenja. Ko će od nas na najbolji mogući način postupiti. Zbog toga je stvoren život, zbog toga je stvorena smrt. Vjernik, kada zna i proučuje kuranske ajete gdje uzvišeni azza wa jalla kaže hasiben nasu en yutraku en yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Zar misle oni koji kažu vjerujemo da će biti ostavljeni, neće biti stavljani na kušnju? وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ Mi smo stavljali na kušnju i one prije vas i prije njih. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا Da bi Allah obznanio one koji govore istinu, وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ I da bi Allah obznanio oni koji su lažljivci. Čovjek iz ovog kuranskog ajeta razumije sljedeće. Da ne postoji čovjek na zemlji koji neće imati barijere na svom putu. Da neće postojati čovjek na zemlji koji neće imati velikih ili malih iskušenja. Ali velika i mala iskušenja, kako Allah otkriva ovim kuranskim ajetima, donose sa sobom sljedeće. A to je da iskušenje otkriva i razotkriva onoga koji je čvrsto vezan za Allaha, pa u najžešćim momentima pokazuje pozitivnu energiju i optimizam, a razotkriva lažljivce koji se kriju pod plaštom Allahove tebareke wa ta'ala vjere, koji glume da su jaki i čvrsti, ali kada dođu iskušenja totalno se pogube, unutar njihovih srca je negativna energija, onda Allah razotkrije njihovo licemjerstvo, njihovu lažljivost koju kriju u srcima i tako dalje. Pa vidimo i ovaj kuranski ajet, on nas podučava da ćemo imati ogromni iskušenja, ali da iskušenja će nas samo približiti Allahu. I Allah će obznaniti, ako savršeno gospodar nebesa i zna, i bez tih iskušenja, ali želi pokazati svome robu njegovu slabost i njegovu snagu. A i također pokazati vjernicima, kada im se neko uvuče u safove, da li zapravo nose pozitivnu ili negativnu energiju unutar sebe. Jer često pravimo ili odabir ili ga ne pravimo unutar halki, ali u većini slučajeva ne pravimo odabir unutar halki. Međutim, da bi se sve to raščistilo, onda mora doći momenat razlučivanja, razjedinjavanja između istine i neistine. Šta nam treba biti najveći podstrek da budemo od onih koji su pozitivci, koji uvijek pozitivno razmišljaju? Jeste sljedeći kuranski ajet ili sljedeći kuranski ajet gdje uzvišeni azza wa jalla kaže
Inna alladhina amanu wa amilu salihati ulaike hum khayrul berije. Zaista oni koji vjeruju i dobra djela čine, oni su najbolja stvorenja. Ima li radosnijih vijesti od Gospodara nebesa i zemlje nego da kaže onome koji vjeruje i dobro djelo čini da je ubilježen u defter kod Gospodara svih svjetova među najboljim stvorenjima. To je već dovoljno da kažemo podstreka od Gospodara nebesa i zemlje da čovjek bude pozitivac. Pa makar sve oko njega bilo iskušenja, sav njegov život protkan iskušenjima, on zna da je vrijedan kod Gospodara nebesa i zemlje. On zna da je od najvrednijih stvorenja na zemlji. Još kad nakon ovih ajeta uzvišeni Azza wa Jalla kaže Jazauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. A njihova nagrada zbog vjerovanja i dobrih djela je kod Gospodara njihova, gdje će biti u džennetima kroz koje teku rijeke i u kojima će vječno ostati. Radijallahu anhum wa radu an. Da kaže za one koji vjeruju i dobra djela čine, kaže Allah je zadovoljan njima i oni su zadovoljni Allahom. Zalike liman khashiya rabbah. A sve je to pripremljeno za onoga koji se boji Gospodara svih svjetova. Zar ima i može li imati negativnosti u čovjekovom srcu kada čovjek zna i da bude negativac, kad zna, čini dobro djelo, vjeruje Gospodaru i vjeruje u Gospodara svih svjetova, da je Gospodar zadovoljan njim. A čovjek će kroz svoje djelovanje vidjeti da li je zadovoljan sa Allahom, njegovim odredbama. I kada jednostavno definiše svoje mjesto pred Gospodarom svih svjetova i zadovoljan je svim onim što mu dolazi iz suprotnog pravca, to je znak i određuje svoje mjesto prema Gospodaru. Da li će Allah biti zadovoljan ili ne? Zašto da se plašimo od neuspjeha? Ako smo vjernici, bez obzira koliko ima barijera ispred nas, zašto da bude unutar našeg srca negativna energija kad uzvišenje Azza wa Jalla nam obećava, bez obzira na poteškoću života, na iskušenja, gdje kaže وَمَنَ عَمِلَ صَالِحًا, a onaj koji čini dobro djelo, min zakarin au untha, bio muškarac ili žena, وَهُوَ مُؤْمِن, a vjernik je u pravom smislu riječi, فَلَنُحِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَ, mi ćemo dati ili ja ću dati da proživi život na najbolji mogući način. Zar nakon ovog kuranskog ajeta ili ovih kuranskih ajeta ima prostora za negativnu energiju? Da ima prostora za pesimizam unutar naših srca, unutar naših prsa? Apsolutno ne. Onaj koji je razumio zašto je stvoren, onaj koji je odredio svoje mjesto prema Gospodaru nebesa i zemlje, u njegovom srcu ne može biti negativne energije. A još kada čovjek je svjestan i donosi mu Gospodar radosnu vijest gdje kaže وَلَعْقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ, i zaista lijepa završnica pripada onima koji su bogobojazni, oni koji se istinski boje Allaha. To jest onog momenta kada budemo napustali dunjaluk, uzvišeni takvim garantira. Oni koji su izgradili čvrste stavove prema Gospodaru, imaju lijepo mišljenje o Gospodaru, izgradili su čvrst i jak iman unutar svojih srca. Za njih nema pesimizma, za njih nema negativne energije unutar njihovih srca, već je radost i pozitiva. Pa makar i u onom momentu kada napuštaju ovaj dunjaluk, jer je ovaj kuranski ajet dovoljan da čovjek razmisli, vjernik sam, imam dobro mišljenje o Allahu, robujem uzvišenom Gospodaru nebesa i zemlje, činim ono što je uzvišenje Azza wa Jalla traži od mene. Zaista za sve ovo Allah te barake wa ta'ala je dao lijepu završnicu. I ono što nam uvijek mora biti pokretač, koliko god da je teško, jeste, ako smo izgradili istinski iman u našim srcima, ne postoji barijere koju nećemo preskočiti, prevazići, pobijediti. I ne postoji vojska koja je pred nama, a da ne može biti poražena. Bez obzira da li se ta vojska zvala u pravom smislu riječi vojska, sastavljena od ljudskog faktora ili jednostavno od problemčića. Nakon kuranskog ajeta gdje uzvišenje Azza wa Jalla kaže وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, onaj koji se istinski boji Allaha, Allah mu daje ishodište iz svake situacije. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبَ, i on ga obskrbljuje odande odakle se i najmanje nada. وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ, a onaj koji se istinski osloni na Allaha, on mu je dovoljan. Pa zar sumnjati, imati negativnu energiju unutar svojih srca, negativno mišljenje za onoga
koji se istinski boji uzvišenog gospodara nebesa i zemlje. I samo u par minuta svima onima i nakon ovih kuranskih ajeta koji su, i da više ništa ne kažemo nakon njih, ove ajete koje smo naveli, oni su nam dovoljni da uvijek budemo pozitivni. Gdje god da smo. Koliko god da nas zamaraju problemi, da na našim licima bude radost i u našim srcima radost. Ali jednu mustru kroz hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako i na koji način da pobijedimo negativnu energiju unutar samih sebe. Prva stvar jeste da uvijek razmišljamo pobjednički. Vjernik nikako drugačije ne može razmišljati osim da je pobjednik u svakoj situaciji. I to je definirao poslanik sallallahu alejhi ve sellem kroz svoj plemeniti govor gdje kaže: čudne li stvari sa vjernikom? I to se samo dešava sa njim, kada je u iskušenjima. I sa nikim drugim osim sa vjernikom. Kada mu je lijepo i kada je u izobilju, on zahvaljuje Allahu. Ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori bez obzira što su prisutni beričet, veliki imetak i tako dalje. On je sa Allahom. On je bježi od Allaha. I taj ogromni beričet kojeg ima nije ga odvojio od Allaha. Čak šta više, još više ga je približio Allahu. Zašto? Zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže on zahvaljuje Allahu na tim blagodatima. Ali onoga koga zadese nedaće i problemi. Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? On se strpi. To je odlika vjernika. A oni koji su strpljivi, kaže gospodar nebesa i zemlje, oni ulaze u džennet bez polaganja računa. Bez polaganja računa. Oni koji su strpljivi. Nagrada za one koji su strpljivi, oni ulaze bez polaganja računa u džennet i džennetske ljepote. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nakon što se strpe u tim iskušenjima, zahvale i dobiju nagradu. Dobiju nagradu i u jednom i u drugom. I kada smo u izobilju i kada nismo u izobilju. Kada se zahvaljujemo Allahu i kada smo strpljivi. Kada smo strpljivi, poslanik kaže njima pripada adekvatna nagrada. I zar da čovjek ne razmišlja pobjednički? Koliko god da je problem velik, mi smo pobjednici. Zašto? Zato što smo se strpili, zahvalili Allahu. I zbog tog problema koji nas umara, mi dobijamo adekvatnu nagradu. A sa druge strane, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam daje do znanja, kaže: kome ahiret, ovo bi volio da ništa od ovoga danas ne zapamtimo. Samo da zapamtimo ove riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se koristimo sa njima, bit će nam vallahi od koristi. Kome ahiret bude najveća briga, Allah dželle šanuhu će mu dati bogatstvo unutar njegovog srca. Biće miran i spokojan i imetak će mu dolaziti, pa makar to trebalo i silom, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A onome kome dunjaluk bude briga, Allah dželle šanuhu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, će mu učiniti siromaštvo pred njegovim očima. Šta god da ima od imetka, on će biti siroman. Činit će mu se malo. Allah će mu dati siromaštvo unutar njegovog srca. I kaže poslanik alejhi salatu vesselam, nikada neće biti miran i spokojan. A od dunjaluka će mu doći samo onoliko koliko je određeno. A u drugom predanju poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: kome svi problemi budu jedan problem. Vidite kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem čitavu problematiku unutar čovjekovog života svodi na jedan problem ili na jednu problematiku. Koliko god je problema, on to svodi na jedno. Onome kome budu problemi jedan problem, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a to je proživljenje i sudnji dan. Proživljenje i sudnji dan. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće imati problema. Neće imati problema. Ako dozvoli da se unutar njegovih prsa rasprše problemi ovodunjalučki, Allah neće se obazirati na tog čovjeka i neće mariti u kojoj dolini će biti ubijen. Evo definicije. Definicije poslanika sallallahu alejhi ve selleme za one koji i čiji je jedini problem za vrijeme njihovog života na dunjaluku jeste kako će se vratiti Allahu. Ostali problemi su mizerni u odnosu na taj. A onaj koji zanemari povratak Allahu, proživljenje i sudnji dan, onda je normalno, ali ovdje je opasnost, da se rasprše prsa, odnosno problemi po našim prsima. Ali ono što je najgore u čitavoj priči jeste da nemamo pažnju gospodara svih svjetova. Nemamo Allaha za pomagača u tom datom momentu. I ono što je opasnost jeste gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem daje do znanja da su problemi ti koji na koncu čovjeka dovode do samoubistva, do gubljenja zdravlja, do gubljenja dunjaluka, a što je da kažemo pogrdno i pogubno za čovjeka. Vidimo da ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem definiše precizno kako i na koji način da se čovjek oslobodi problema. Lijepo mišljenje o Allahu. Pa onaj koji ima lijepo mišljenje o Allahu, kako može imati prema stvarima na zemlji
nekakvu negativnu energiju i negativno se odnositi prema problemima. I općenito prema sebi, prema svojoj porodici, prema svojoj braći. Vidimo kako to poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam daje do znanja da imamo lijepo mišljenje o Allahu, a šta dobijamo za uzvrat i koji su to benefiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu nam prenosi i kaže u hadisu El-Kuciju gdje gospodar nebesa i zemlje kaže: ja sam prema svome robu, pazite ovo, ja sam prema svome robu onako kako je rob prema meni ili kako ima mišljenje prema meni. Ja sam sa mojim robom kada me spominje. Kada ga ne spominjem, onda nema gospodara u našoj blizini. Nije sa nama. I šta kaže gospodar? Kada me moj rob spomene u sebi i ja njega spomenem u sebi. Kada me on spomene glasno, kada me spomene glasno i u društvu, i ja njega spominjem glasno i u društvu koje je mnogo bolje od njegovog društva. Onaj koji mi se približava za pedalj, ja mu se približavam za lakat. A onaj koji mi se približi za lakat, ja se njemu približavam na dužini raširenih ruku. Onaj koji mi dolazi hodeći, ja njemu idem trčeći, kaže gospodar nebesa i zemlje. Gdje nakon ovih riječi? Gdje ima praznog prostora da se može ispuniti negativnom energijom? Pa nema prazan prostor. Za koga? Ne postoji prazan prostor za negativnu energiju. Za onog čovjeka koji je shvatio poimanje, značenje ovih riječi. Gospodara svih svjetova. Kako na najbolji mogući način gospodar svih svjetova podučava svoga roba kako da budu jedan uz drugog? Kako i na koji način da imamo Allaha za pomagača? Kako da budemo jednim drugima bliski? Da bude Allah blizak nama i mi gospodaru nebesa i zemlje? Samo je na nama da jednostavno učinimo korak prema Allahu subhanahu wa ta'ala i da se uvežemo sa gospodarom svih svjetova. I ono što nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučava jeste da moramo izbaciti iz svojih prsa, iz svojih glava, iz svojih mozgova negativno razmišljanje. Gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: čuvajte se lošeg mišljenja, odnosno sumnjičenja. Jer zaista je sumnjičenje i loše mišljenje, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, najodvratniji, najlažljiviji govor. I nemojte okretati jedni drugima leđa. Nemojte ostavljati jedne druge na cjedilu. Nemojte uhoditi jedni druge radi vas samih, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i onih drugi, već budite braće u pravom smislu riječi. Samo sumnjičenje ili negativna energija unutar našeg mozga ili loše mišljenje čovjeka, vidimo kako je došlo u završnici hadisa, podstiče ni manje ni više nego na negativne radnje i negativnu energiju. Čovjek koji ima ružne misli po svojoj glavi, koji je ispunjen negativnom energijom, on nema drugog posla osim da pravi fitnu i smutnju po zemlji. A čovjek koji je ispunjen pozitivnom snagom, pozitivnom energijom, on izlazi iz kuće sa bajrakom meleka, da usreći ljudska srca, da pronese pozitivnu energiju i da podučava ljude pozitivnom energijom. Olakšavajmo ljudima i to će nas pomoći da promijenimo tu lošu energiju u pozitivnu energiju, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Olakšavajte ljudima, nemojte im otežavati. Pazite, to je prvenstveno poziv onima koji pozivaju Allahu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabima bi govorio kada kreću negdje da pozivaju ljude na Allahovom te bareke ve taala put, on bi uvijek govorio: olakšavajte ljudima, a nemojte im otežavati. A da bi čovjek olakšao ljudima i da bi podučio ljude kako i na koji način da imaju lahkoću života, mora prvo sebe podučiti tim i takvim znanjem, tom i takvom energijom, da bi mogao to pronijeti na sljedeće. I ono što ćemo završiti jest: razmišljajmo o smrti, o povratku uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. To će nas pomoći da mijenjamo sve ono što je od negativnosti u našim srcima. Gdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: onaj koji voli susret sa Allahom, pa i Allah voli susret sa njim. A onaj koji mrzi susret sa Allahom, pa i Allah mrzi susret sa njim. A ko je taj sa kojim uzvišeni gospodar nebesa i zemlje voli susret, a da nije njegov blizak rob? Razmišljajmo o danu povratka i bojimo se Allaha subhanahu wa ta'ala i dana u kojem ćemo biti povraćeni uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje, i njega uzvišenog molim da budemo od onih koji će odisati pozitivnom energijom. Njega uzvišenog molim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima da nam dadne snage i moći da napunimo svoje baterije, svoj iman i svoja srca pozitivnom energijom kroz Kur'an i sunnet. To su dva punjača koja možemo složiti u jedan, gdje nam opstanak i naša funkcionalnost samo može teći kroz taj punjač i nikako drugačije. Njega uzvišenog molim da budemo od onih koji će
čuvati ljubomorno sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, podučavati istim druge ljude i njega uzvišenog molim da budemo od onih koji će uzdizati da Allahu te bareke ve taala riječ poslanika alejhi salatu ve selam i njega uzvišenog molim da mu se vratimo onog momenta kada nas u potpunosti očisti od grijeha i da nas proživi u društvu poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme, u društvu njegove braće poslanika sallallahu alejhi ejma'in, u društvu šehida, dobrih i odabranih njegovih robova. I naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu wa qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.